Respiratorne infekcije i simptomi slični gripu ispraznili su škole i vrtiće, a napunili zdravstvene ustanove u Srbiji. U čekaonicama beogradskih domova zdravlja povećan je broj svih pacijenata, među kojima prednjače najmlađi. Unazad jedno 10 dana imamo povećan broj oboljevanja od respiratornih infekcija, odnosno od infekcija gornjih respiratornih puteva. To je otprilike 50 do 80 pacijenata po lekaru u jednoj smeni, što je jedno 3 puta više nego do 20. januara. Inače, javljaju se sa visokom temperaturom, kašljem, curenjem nosa, dolaze po savet šta da rade sa temperaturom, kako da se leče deca. Iz resornog ministarstva poručuju da pažljivo prate situaciju i podsjećaju da su ukinuli posete u bolnicama. Kako ocenjuju, olakšavajuća okolnost svakako je činjenica da se bliži zimski raspust i da deca neće ići u školu. Takođe, lekari su saglasni da je u sklopu mera prevencije najbolja vakcinacija. Što se tiče vakcinacije protiv gripa, kod dece je vakcinacija samo dece koje su pod rizikom. I to je završeno već negde oko novembre, decembre meseca. Mi smo našu decu tu koja zahtevaju vakcinaciju vakcinisali. A što se tiče ostalih vakcina, trudimo se da ispratimo dinamiku vakcinacije. Više od 300.000 ljudi prepoznalo je značaj četvorovalentne vakcine koja je pacijentima prvi put dostupna ove godine. Pored vakcinacije, savjeti lekara su jasni. Često pranje ruku, provetravanje prostorije i izbjegavanje fizičkog kontakta.